Na osnovu javnog poziva za programe pomoći održivog povratka, izgradnja i sanacija infrastrukturnih i drugih objekata od značaja za širu društvenu zajednicu u mjestima povratka na prostoru Bosne i Hercegovine u periodu 2018. 2019. godina, koji je raspisalo Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, a na koji je općina visoko aplicirala putem službe za lokalni ekonomski razvoj, komunalne poslove i zaštitu okoline, danas su završeni radovi na projektu rekonstrukcija puta od sela Bogošići do sela Bare, mjesna zajednica Bulčići. Evo danas se nalazimo na realizaciji još jednog projekta. Ovo je projekat Bogošći bare koji smo realizirali skupa sa Federalnim ministarstvom za raseljena lica. Projekat je ukupne vrijednosti oko 125.000 konvertibilnih maraka. Od toga učešće opštine je 30.000 konvertibilnih maraka ostatak od Federalnog ministarstva. Asfaltirali smo oko kilometar puta prema, prema barama, prema ovaj, znači jednom zaboravljenom selu prema kojem smo već radili nekoliko godina. Put je širine 3 metra, dubina asfalta 7 centimetara sa bankinama i sa tri propusta. Mislim da je ovo još jedan korak naprijed ka zaboravljenim selima, iako melma mali broj stanovnika živi u ovim selima, ipak je ovo način da se pokaže da se i opština uz pomoć federalnih institucija brini za njih. Ono što mi je posebno drago jeste da je ovo projekat koji nije realiziran isključivo budžetskim sredstvima, nego našim apliciranjem i podrškom većih nivoa vlasti. U toku izvođenja radova vršena je stručna kontrola od strane ovlaštenih predstavnika službe za lokalni ekonomski razvoj, komunalne poslove i zaštitu okoline.